Dobrodošli na kanal Obavesti me. Odjednom se na ukrajinskom frontu vraća mašina iz nekog potpuno drugog vremena. Sovjetski BRDM-2, oklopno izviđačko vozilo projektovano još u vrijeme hladnog rata, ponovo izlazi iz skladišta, ali ovog puta postoji jedna ogromna razlika. Kijev ne želi da u njemu sedi vojnik. Ukrajinci pokušavaju da od starog sovjetskog oklopnjaka naprave robota. Vozilo koje je nekada moralo da ima posadu, sada bi trebalo da dobije kamere, zaštićenu komunikaciju, daljinsko upravljanje, novi motor, dodatnu zaštitu od mina i mogućnost da nosi ozbiljno naoružanje. Prema planovima koje su ukrajinski zvaničnici iznijeli, čovjek bi mogao da upravlja njime ne samo sa nekoliko stotina metara iza prve linije, već teoretski sa ogromne udaljenosti. Pominje se čak 1000 kilometara i tu počinje mnogo veća priča. Jer pitanje više nije samo šta Ukrajina radi sa starim BRDM-2. Pitanje je zbog čega se rat toliko promijenio da je postalo poželjno poslati nekoliko tona čelika bez čoveka tamo gdje je nekada išla čitava posada. Da li je razlog nedostatak ljudstva? Da li su gubici i sve teži uslovi na prvoj liniji natjerali Kijev da traži način da što više zadataka prebaci na mašine? Ili upravo gledamo početak nove faze rata u kojoj će rovovima, putevima i ruševinama sve češće prolaziti vozila u kojima nema nikoga. Die War Zone, odnosno TVZ, prenosi detalje projekta koji vodi Centralna direkcija za inovacije aktivnosti oružanih snaga Ukrajine, pozivajući se na ukrajinsku agenciju Ukrinform. Pukovnik Vladislav Vološin objasnio je da se radi na omogućavanju daljinskog upravljanja BRD-om na udaljenostima do 1000 km. Zastanite samo na tom podatku. Ne govori se o čovjeku koji stoji iza prvog zaklona i upravlja vozilom kao velikim automobilom na daljinsko upravljanje. Ambicija je mnogo veća, napraviti platformu koja može da funkcioniše izvan neposredne vidljivosti operatera i da koristi savremene komunikacione sisteme. A onda dolazi naoružanje. Vološin kaže da platforma treba da dobije proširenu mogućnost integracije daljinski upravljanog borbenog modula sa automatskim naoružanjem kalibra najmanje 12,7 mm. Dakle, ne govori se samo o robotskom kamionu za donošenje municije, ne govori se samo o vozilu koje bi izvlačilo ranjenike, govori se o mogućnosti da stari sovjetski BRDM postane daljinski upravljana borbena platforma i Ukrajinci ne menjaju samo elektroniku. Razmatraju se i motori General Motorsa i Mercedesa kao zamjena za stari sovjetski benzinski motor Gaz. Planirana je dodatna protiminska zaštita donjeg dijela vozila, zaštita od fragmenata i posebne gume visoke mobilnosti bez klasičnih unutrašnjih guma. Drugim rečima, uzima se sovjetska školjka, a unutar se pokušava napraviti vozilo za rat 2026. godine. A zašto baš BRDM-2? Odgovor je možda najjednostavniji deo čitave priče. Ukrajina ih ima. Vološin je ukazao upravo na velike zalihe ovih vozila u skladištima. Umjesto da se potpuno nova robotska borbena platforma projektuje, testira i proizvodi od nule, postojeći oklopni trup može da posluži kao osnova. U ratu, u kojem se tehnološke promjene mere mjesecima, a ponekad nedeljama, to može da bude veoma važno. Kompanija Armspec tehnologija predstavila je BRDM-2M u junu na događaju Defense Builder Accelerator Demo Day. Sada se prema Vološinovim rečima sistem priprema za buduće raspoređivanje na frontu, mada konkretan rok nije objavljen, ali koncept uspe neće biti usamljen. Ukrajina već koristi veliki broj bespilotnih kopnenih vozila. Njihova osnovna uloga dugo je bila logistika, dopremanje municije, vode, hrane i druge opreme tamo gdje je slanje klasičnog vozila sa ljudima previše rizično. Druga ogromna oblast je medicinska evakuacija. Umjesto da nekoliko vojnika izađe iz zaklona i krene po ranjenog saborca, robotska platforma može da bude poslata unaprijed. To ne znači da je svaki takav pokušaj uspješan, niti da mašina može da zameni čoveka u svim situacijama, ali logika je brutalno jednostavna. Ako morate da rizikujete jednu mašinu ili još nekoliko ljudi, komandanti će sve češće pokušavati da rizikuju mašinu. Sada se ta filozofija širi i na direktnu borbu.
dragi gledalci, ovdje sada dolazimo do još jednog važnog elementa, veštačka inteligencija. Šef Ukrajinskog odbrambeno-tehnološkog centra Brave One Andrij Hrytsenjuk ranije za Divar Zone govorio o načinu na koji ukrajinske robotske kopnene platforme funkcionišu. Njegova tvrdnja bila je vrlo direktna. Borbena bespilotna kopnena vozila bez elemenata veštačke inteligencije ne mogu da postignu odgovarajuću efikasnost. Prema Hrytsenjuku, borbene kupole koje Ukrajina koristi već imaju elemente veštačke inteligencije. Mašinski vid pomaže pri prepoznavanju objekata, identifikaciji, klasifikaciji i praćenju, a sistem zatim operateru može da pruži preporuke. Ovdje je veoma važno razumjeti razliku. To ne mora da znači da robot samostalno donosi odluku da otvori vatru. Prema opisu koji je dat, veštačka inteligencija prvenstveno pomaže operateru da razume šta se nalazi ispred platforme i da prati objekte u komplikovanom okruženju, a iza svega se pojavljuje još jedno ime – Delta. Ukrajinski sistem komandovanja i kontrole Hrytsenjuk ga opisuje kao centralni element povezivanja savremenih tehnologija na ukrajinskom bojištu. Prema njegovim rečima, bez Delte napredni sistemi na bojnom polju ne bi mogli da funkcionišu na isti način. I baš kada izgleda da je Kijev izgradio tehnološki nervni sistem koji treba da poveže ljude, senzore, bespilotne sisteme i komandne centre, pojavljuje se priča koja pokazuje njegovu najveću slabost – čovek. Ukrajinska služba bezbjednosti, SBU, saopštila je da je uhapsila komandanta specijalne grupe nacionalne garde pod sumnjom da je radio za rusku vojnu obaveštenu službu GRU. Prema navodima ukrajinskih organa koje prenose i vojni analitičari, osumnjičen je za $1000 u kriptovaluti navodno omogućio ruskoj strani pristup svom nalogu sistemu Delta. Ako su ukrajinski navodi tačni, onda je paradoks ogroman. Možete imati veštačku inteligenciju, možete imati satelitsku komunikaciju, možete imati robotski BRDM, možete napraviti sistem komandovanja koji povezuje ogroman deo bojišta, ali ako jedan čovjek preda pristupne podatke protivniku, čitava tehnološka piramida dobija pukotinu. SBU tvrdi da je osumnjičeni sarađivao sa ruskim GRU od jula. Ruska strana naravno nije nezavisno potvrdila ukrajinsku verziju, ali sama činjenica da se takav slučaj istražuje pokazuje koliko je digitalizacija rata otvorila potpuno novo bojno polje. Nekada ste morali da zarobite komandno vozilo, uzmete dokumente ili radiostanicu. Danas nalog i pristupna šifra mogu da vrede više od čitavog oklopnog vozila. A situacija na zemlji objašnjava zašto Ukrajina toliko insistira na automatizaciji. Ali dok Kijev pokušava da nadoknadi ranjivost ljudstva tehnologijom, sa druge strane ukrajinske granice pojavljuje se potpuno drugačiji problem – Severna Koreja. Ukrajinska vojna obaveštajna služba GUR saopštila je da je Pyongyang do jula 2026. Rusiji prebacio oko 50 balističkih raketa tipova KN-23, KN-24 i KN-30, odnosno Hwasong-11C. ISV je preneo te ukrajinske navode. Posebnu pažnju privlači KN-30. Riječ je o uvećanoj izvednici porodice Hwasong-11, projektovanoj za nošenje većih bojevih glava. Severna Koreja je ranije tvrdila da su određene varijante testirane sa konvencionalnim visokoeksplozivnim bojevim glavama mase 2,5 odnosno 4,5 tone, kao i da postoji mogućnost nuklearnog opremanja. Prema navodima koje prenosi ISV, Rusija je u blizini ukrajinske granice rasporedila 6 teških severnokorejskih lansera KN-30. Pominje se potencijal do 120 lansiranja. Ako bi sistemi bili raspoređeni u Voronezhkoj oblasti, u potencijalnom dometu našli bi se Kijev i veliki delovi Sumske, Harkovske, Černikovske, Poltavske, Dnjepropetrovske i Zaporoške oblasti, ali priča sa Severnom Korejom ne završava se raketama. CNN je, pozivajući se na zamjenika šefa Ukrajinske vojne obaveštajne službe GUR, general majora Vadima Skibickog, objavio da je u Rusiju stigao novi talas od približno 8.500 severnokorejskih vojnika. Među njima se prema tim ukrajinskim obaveštajnim navodima nalazi oko 400 operatera bespilotnih sistema. Pominje se oko 1000 inženjera i deminera,
dok su hiljade severnokorejskih stručnjaka navodno raspoređene prije svega u Kurskoj oblasti. Skibiski tvrdi da je približno 25.000 državljana Severne Koreje do sada bilo raspoređeno u Rusiji ili prošlo kroz strukture ruskih oružanih snaga, a onda iznosi još dramatičniju procenu. Prema njegovim rečima i tvrdnjama, Moskva bi tokom mogućeg septembarskog susreta Vladimira Putina i Kim Jong-una mogla da zatraži još do 50.000 ljudi. Za sada to nije potvrđena odluka Moskve i Pjongjanga, to je procena, odnosno tvrdnja Ukrajinske vojne obavještajne službe i tako je treba tretirati, ali pogledajte kako se slika sklapa. Ukrajina traži način da sve više zadataka preda robotima. Rusija prema tim tvrdnjama Kijeva istovremeno dobija dodatne rakete i ljudstvo iz Severne Koreje, a iznad svega visi problem balističkih raketa. Ukrajinski zvaničnici upozoravaju da imaju ozbiljan problem sa zalihama presretača za sisteme Patriot i upravo zato se pojavljuje Elon Musk. Financial Times je objavio da Ukrajina traži odobrenje za korišćenje letelica povezanih preko Starlinka protiv ruskih balističkih raketa lansera na dubini do 200 km unutar Rusije. To bi, ukoliko bi bilo odobreno i tehnički ostvareno, omogućilo vezu izvan direktne linije vidljivosti i veću otpornost komunikacije na ometanje. Ideja je jasna. Također, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski nedavno je smenio ministra odbrane Mihaila Fedorova, čovjeka koji je predstavljao jednu od najdirektnijih veza Kijeva sa Moskom. Dakle, u trenutku kada Ukrajini Starlink možda treba više nego ikada za ambicioznije operacije, menja se čovjek koji je imao direktan kanal prema vlasniku sistema. I dok se vode razgovori o robotima, satelitima i veštačkoj inteligenciji, rat na zemlji ostaje krvav. A onda dolazimo do gotovo neverovatnog detalja koji pokazuje koliko se brzo menja odnos između napada i odbrane. Ruske snage su prema izveštajima sa terena na vozilo UAZ-452, čuvenu buhanku, postavile reflektujuće gotovo ogledalske panele. Zašto? Jedna od pretpostavki jeste pokušaj ometanja bespilotnih sistema koji koriste optičko ili AI navođenje i prepoznavanje ciljeva. Ako algoritam pokušava da prepozna oblik vozila, kontrast, konture i vizualne karakteristike, ideja je da refleksije promjene izgled mete. Da li to zaista funkcioniše? Za sada nema dovoljno dokaza, ali sama činjenica da se eksperimentiše sa takvim rješenjima govori šta se događa. Također pojavili su se i navodi o novoj ruskoj metodi napada u kojoj bespilotni sistem čeka na terenu, a mikrofon registruje zvuk vozila koje se približava i aktivira oružje. Ako se takva rješenja pokažu operativno efikasnim, to bi dodatno povećalo opasnost kretanja vozila u blizini prve linije. Ali baš kada izgleda da je ova priča samo o Ukrajini i Rusiji, priča se naglo pomera nekoliko stotina kilometara na sever, na samu granicu NATO-a, Letonija, Belorusija i tunel ispod granice. Poljski portal Vjadomošći izvestio je da je letonska državna granica straža pronašla još jedan podzemni prolaz na granici sa Belorusijom. Tunel je prema navodima letonskih službi bio prikriven mahovinom i rastinjem. Otkriven u blizini Kaplave na jugoistoku Letonije, približno 20 metara od same granice. Tokom akcije uhapšeno je 28 ljudi koji su pokušavali ilegalno da pređu granicu, ali ovo nije prvi tunel. Samo nekoliko dana ranije, 10. avgusta, otkriven je još jedan. Tada su letonski graničari u blizini priveli 15 osoba, čija je odjeća bila prekrivena peskom. Prema informacijama službi, prolaz se nalazio na približno 10 metara od granične ograde. Dakle, u periodu kraćem od 2 nedelje, 2 podzemna prolaza. I zato letonske vlasti situaciju više ne tretiraju kao običan izolovani pokušaj prelaska granice. Migracioni pritisak na letonsko-beloruskoj granici ponovo je pojačan, a Riga za njegovo organizovanje optužuje Minsk. Belorusija takve zapadne optužbe odbacuje ili drugačije tumači, pa je važno naglasiti da je tvrdnja o organizovanom pritisku politički i bezbednosti stav letonske strane i drugih članica EU i NATO-a koje se graniče sa Belorusijom. Ali odgovor Letonije je veoma konkretan. 11. avgusta pokrenuta je operacija Vilkatis. U akciji nisu uključeni samo graničari, pomažu policija i vojska, pojačan je nadzor čitavog prostora. Prema navodima letonskih službi koristi se vazdušni nadzor.
Drugim riječima, pronalazak tunela više nije lokalna priča nekoliko graničara u šumi. To postaje bezbednosno pitanje na spoljašnjoj granici Europske unije i još važnije, na granici NATO-a sa Belorusijom. Letonske vlasti navode da je tokom 2026. sprečeno više od 9.500 pokušaja ilegalnog prelaska granice. Za poređenje, tokom cele 2025. zabeleženo je približno 12.000 pokušaja. To pokazuje tempo. Ako su zvanični letonski podaci tačni, broj za ovu godinu već se približio prošlogodišnjem ukupnom nivou i onda se pojavljuje drugo pitanje. Šta ako tuneli nisu jedini problem? Granica Letonije sa Belorusijom deo je mnogo šireg bezbednosnog luka koji ide od Finske preko Baltika i Poljske prema istočnom krilu NATO-a. Upravo u trenutku kada Letonija podiže policiju i vojsku zbog pritiska na granici, unutar samog NATO-a izbija rasprava zbog poteza Vašingtona. Breaking Defense je objavio detalje o upitniku koji je Pentagon poslao evropskim saveznicima, a pitanja su izazvala nervozu. Bloomberg je prvi 14. avgusta izvestio dokumentu. Prema tim navodima, američka administracija želi da zna koliko vlade NATO saveznika javno podržavaju politiku SAD-a, kakav je nivo njihovog aranžmana sa američkom odbrambenom industrijom i kakav stav imaju prema korišćenju američkih vojnih baza na svojoj teritoriji. Jedno od posebnih osjetljivih pitanja navodno se odnosilo na mogućnost korišćenja tih baza tokom američkih operacija povezanih sa sukobom sa Iranom. Upitnik se povezuje sa američkom revizijom rasporeda snaga u Europi. I tu se javio Marko Mihelsson, predsjednik odbora za spoljne poslove Estonskog parlamenta. On je za Breaking Defense rekao da takav pristup predstavlja nepotreban test opterećenja. Njegov argument nije da Amerika nema pravo da preispita gdje drži svoje vojnike. Naprotiv, on kaže da se revizija rasporeda američkih snaga može sprovesti tako da istovremeno služi američkim nacionalnim interesima i interesima saveznika, ali smatra da ovaj upitnik nije pravi način. Mihelsson je podsjeća da upitnici među članicama NATO nisu ništa neobično. Problem je ko ih šalje. Takvi dokumenti, prema njegovom objašnjenju, tradicionalno dolaze kroz strukture NATO-a, a ne kao jednostrani zahtjev jedne države prema ostalim članicama. Zbog toga predlaže da se ovakva pitanja raspravljaju na Severnoatlantskom savetu, NAC-u, glavnom političkom telu NATO-a, u kojem saveznici zajednički razmatraju pitanja kolektivne bezbednosti. Mihelsson kaže da lično nije video dokument, ali da prema njegovim informacijama odgovori treba da budu dostavljeni do 27. augusta. Upravo tada očekuje se naredni sastanak Severnoatlantskog saveta u središtu NATO-a u Briselu. Očekuje se i prisustvo američkog podsekretara za odbrambenu politiku Elbridgea Colbya. Norveško ministarstvo odbrane potvrdilo je za Breaking Defense da je Oslo još na ministarskom sastanku u Briselu u junu bio obavešten da će takav zahtjev stići. Norvežani sada proučavaju pitanja i pripremaju odgovore. Finski predsjednik Alexander Stubb pokušao da smiri priču. Prema Bloombergu, Stubb je rekao da potez Vašingtona ne vidi kao pritisak, već kao način na koji sadašnja američka administracija funkcioniše. Berlin također potvrđuje da je uključen. Portparol Njemačkog ministarstva odbrane rekao je za Breaking Defense da je i Njemačka pozvana da učestvuje u američkoj reviziji rasporeda snaga. Njemačka strana pokušava da čitavu stvar predstavi kao priliku za nastavak bliskog dijaloga sa Vašingtonom o zajedničkim interesima odbrambene politike, ali nisu svi toliko diplomatski raspoloženi. Ivo Dalder, bivši američki ambasador pri NATO od 2009. do 2013. javno je kritikovao upitnik. Njegova ocjena je da takav pristup može da stavi političku lojalnost iznad zajedničkih interesa, podjeli saveznika i oslabi kolektivnu odbranu. Sa američke strane stiže sasvim drugačija poruka. Jedan američki zvaničnik, ne odgovarajući direktno na svaku pojedinost upitnika, rekao je za Breaking Defense da je predsjednik Donald Trump duboko razočaran nedostatkom podrške pojedinih NATO saveznika tokom američke operacije. Američka logika glasi ovako: Sjedinjene Američke Države drže hiljade svojih vojnika u Europi radi evropske bezbednosti. Ako Amerika
od saveznika zatraži korištenje svojih baza u Europi za određenu operaciju, Washington očekuje da to bude omogućeno, ali deo Evropljana odgovara. NATO je savez za kolektivnu odbranu. Jednostrana američka vojna operacija na Bliskom istoku nije automatski operacija NATO-a. I zato na kraju, dragi gledalci, ostaju 3 velika pitanja. Da li pretvaranje starih sovjetskih oklopnjaka u robote pokazuje tehnološku snagu Ukrajine ili koliko je postalo skupo i opasno slati ljude na prvu liniju? Šta zaista znači činjenica da su za manje od 2 nedelje pronađena 2 podzemna prolaza na granici Belorusije i jedne članice NATO-a? I možda najvažnije, šta će Moskva zaključiti ako istovremeno vidi da Europa podiže vojsku na svojim istočnim granicama, ali da se iza zatvorenih vrata još raspravlja o tome koliko su Washington i evropski saveznici spremni da podrže jedni druge, jer u ovakvom trenutku nije opasna samo stvarna slabost. Ponekad je dovoljno da druga strana poveruje da slabost postoji. Hvala na pažnji.